بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. الله الله يا ربي يا الله، الله يا نستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، باب من هزل بشيء فيه ذكر الله أو القرآن أو الرسول. Poglavlje ko se bude ismijavao sa nečim u čemu je zikrullah, u čemu se spominje uzvišenje Allah azza wa jal, ili Kur'anom ili poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. Autor je ovdje spomenuo ajet u kome uzvišenje Allah tabarak tala kaže: وَلَيْنْ سَأَلْتَهُمْ لَيَكُولُنَّ إِنَّمَا كُنَّا نَخُودُوا نَلَعَبْ قُلْ أَبِاللَّهِ وَآيَاتِهِ وَرَسُولِهِ كُنْتُمْ تَسْتَهْزِيُونَ لَا تَعْتَذِرُوا kad kefertum ba'de imanikum. A ako ih budeš pitao, oni će ti sigurno kazati: mi smo se samo zabavljali i igrali, šalili. Reci, zar ste se Allahom i njegovim ajetima i njegovim poslanikom izigravali? Nemojte se pravdati, vi ste nevjernici postali nakon što ste mu'mini bili. I onda kaže uzvišeni Allah tebarek tala nakon toga: innafu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifa bi annahum kanu mujrimu. A ako oprostimo nekima od vas, drugima nećemo sigurno, jer su oni mujrimi. Jer su oni mujrimi. Ovaj ajet plemeniti je objavljen povodom događaja kada je skupina ljudi sjedila i kada su mu'mini krenuli na bitku, na Tebuk, kazali su: ne vidimo ove naše Kur'anđije osim da vole puniti svoje stomake i da puno lažu, a na bojnom polju nema strašljiviji od njih. Pa je uzvišen je Allah tebarek tala objavio ovaj šta? Ajet. Objavio je znači ovaj ajet. Pa kada je to čuo poslanik sallallahu alejhi ve selleme, došli su i počeli se pravdati. A on im je citirao ovaj ajet koji je tada objavljen: ebillahi wa ajatihi wa rasulihi kuntum testezijun. Zato se sa Allahom, njegovim ajetima i njegovim poslanikom izigravali. Na ta teziru kad kefartum, nemojte se pravdati, vi ste nevjernici postali nakon što ste vjernici bili. Poslanik je sasvim uzjehao devu, a oni trče i kaže se njegove noge udaraju po kamenju. Deva znači žurno ide, noge poslanika sasvim udaraju sa strane kako ima kamenje već, znači, a on se ne obazire na njih, nego je samo znači citira kao da im kaže: tim postupkom nemamo potrebe šta više razgovarati. Vi ste kazali sve. Nakon ovoga nema potrebe ništa pričati, ni o čemu debatisati. Vi ste kazali ono što ste imali reći. Jer se može raspravljati o stvarima koje su tako, koje prihvataju, znači, raspravu, dijalog, debate i tako dalje, ali o stvarima koje su jasne i koje čovjeka izvode van vjere, nakon toga se kaže šta, sada smo završi. Jer ponekad je tako, nemaš jednostavno da razgovaraš, nemaš puta i načina da razgovaraš i ti da nekoga osuđuješ, jer to više prevalazi, znači, izlazi iz okvira nekakvog razuma. Da se jedne prilike jednom doktoru rekao, doktor Šerijet. Kaže, ne primaju se, kaže, hadisi pojedinačni u akidu. Svi hadisi koji nisu mutavatir, ne primaju se u akidu. Ja vam kažem, profesore, onda je jedna četvrtina naše akide ili tu negdje blizu toga onako otišla sa vjetrom. Kaže on: jeste, tako je, šta ja mogu kad se ne prima, ako nećemo dalje razgovarati. Nakon toga više apsurdno je, poniženje je za insana da više priča takvim čovjekom kada bi imao 30 doktorata. Ili što jedan kaže od njih, kaže, ovaj, kada smo raspravili sa njim da je uzvišen Allah zvijel da se spušta na dunjalučko nebo u zadnjoj trećini, šta?
noći. Pa tako. Spusta se uzvišeni Allah na dunjalučko, šta ne? To je akida, čija? Vehabijska, tako. Kida ehlu sunata od džemata. Poslanik sa osrme se obavijestio kod Buhari u Sahiju da se uzvišeni Allah spušta na dunjalučko nebo. Kaže on, ovaj, molim te, kaže, kako tvrdiš da se spušta? Dajmo objasni kako. Pa, živio je, ne znam kako, ali je tako. Jer vjera je da vjeruješ u gajb. Alladine yu'minune bil gajb. Jel tako? Jesmo, čime smo počeli Kur'an? Jel tim riječima počeli? A tako? Elif la amin. Dalik jel kitabu la rebi fi. A tako? Uden lil umini. Lil muttaqi. Koji vjeruju u gajb je prva stvar njihovog šta? Jer kad ti moraš vjerati ono što te, o čemu te obavijestio poslanik sallallahu alaihi wasallam. Kaže on, a sad on pravda to što poriče, kaže, je li Allah najveći? Jeste. Allahu ekber. Allah je najveći. Allah je veći u svemu. Tabarak je od tako. Kaže, reci mi, kaže, kako će Allah, koji je tabarak najveći, dođi u tako nešto onda malo? Kako će to nešto veliko doći u tako malo? I kažemo, profesore, stani, sad nećemo dalje. Sad si došao si do crvene linije i sad je bela. Nakon toga se više ne priča. I zato kako čovjek živi u rahatluku kad kaže, sadaka Allahu l'azim. Da tako. Istina neka uzvišena. O čemu nas je obavijestio njegov poslanik sa osvrme, tu znači stane i nakon toga više o tome, jeli, o tome ne nastavlja. Pa ovdje poslanik sa osvrme se više nije se obazirao, znači, na njih. Pa su došli, znači, da se pravdaju i da traže opravdanje od poslanika sa osvrme, ali nije prihvatio, znači, njihovo opravdanje, već je citirao spomenuti ajet. Pogledajte ovdje, kaže, ako oprostimo jednoj skupini. Jesu li ovi ljudi počinili kufor? Jesu. Ako oprostimo jednoj skupini, drugima nećemo. Kako će biti oprošteno nekome koje je počinio kufr? Biće mu oprošteno tako što da mu uzvišeni Allah za želju olakša te obu, pa da mu oprosti to što učinio. Se pokaje pa da se vrati. Za razliku od drugih. Ili možemo znati pravo značenje toga ako se vratimo, ako ove verzije povode objave ajeta sakupimo sve. Znači, neće uzeti samo jedan hadis ili jedno predanje, nego i sakupimo sve na jedno mjesto, onda tako lakše i bolje možemo razumjeti. Jer kako su islamski učenjaci govorili da čovjek ne može shvatiti i razumjeti hadis, osim ako ga sakupi sa stotinu različitih puteva. A kako kad ga ni sakupili sa jednom puta? Nego onako paušalno, od sebe, po emocijama. Imamo drugu verziju, kaže Ibn Ishak u svojoj siri, u svojoj povijesti, da je skupila munafika, među njima je bio Hudejr ibn Sabit kao predvodnik, koji su sjedili, i bio je među njima čovjek koji se zvao Muhši ibn Himjer. Oni su sjedili i kazali su oni tako, pogledajte ove naše Kur'anđije, rekli, i kazali su, nakon toga kaže, zar misle, kaže, da je čvrstoća i žestina ljudi Benu Asfara sa kojim smo da se bore na Tebuk, da se to kaže kao Arapi se bore jedni s drugima, kaže mi vidimo ih, kaže, povezane po brdima gore. Hoće kazati da su ovi šta? Čvršći bolji borci? Nije to kao što kad se sastanete sa mušicima Mekke negdje na Uhudu ili tako dalje, lako je sa mušicima Mekke riješi stvar. Ali ovi su gore pravi, znači borci, želeći time da obeshrabre koga? Jer puno znači to kada čovjek dolazi bilo gdje šta? Ta njegova moralna, odnosno psihička šta? Spremnost, je li tako? Dolazi čovjek i psihički poražen, gotovo je. Ti ne možeš pobijeti nikako. I oni su to govorili da bi ih šta? Obeshrabrili i da bi ovi duhom klonuli. Kaže, sutra ćete vi sresti ljude, vi ne znate ko su muškarci. Kad sretnete ljude, vidjet ćete koliko, jedan od njih vrijedi, vas nekoliko. Pa kaže, mi vas vidimo da ste već povezani, znači u brdima, i da ste, znači, porobljeni i da se nećete boriti. Kada je ovo čuo Muhši, a on je sjedio sa njima, Ibn Himjer, on je sjedio sa njima, kaže, ja bi volio, kaže, da sam kadija. Kaže, pa da svima nama presudim po stotinu bičeva. On je osjetio da te riječ šta? To nije uredio, tako. Ali je sjedio sa njima, kaže, ja bi volio, kaže, da sam kadija, da presudim, kaže, svima po stotinu bičeva, kaže, zbog tog ružnog govora, znači da vas prevaspitam, a kaže, i mene sa vama. On je i za sebe to rekao. Pa je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, poslao Amar ibn Jasira, kaže, idi kod tih ljudi. I reci im, kazali ste, to kaže, idi, kaže, brzo, kaže, kod njih, kaže, izgorili su. Hoće kazati, upropašteni su.
upropašteni su. Kaže, pa reci im, pa ako poreknu, reci im, šta ste radili sada? Pa ako poreknu, kažu da nisu ništa, onda im kaži, jeste, kazdali ste tako, tako i tako. Pa poslanik je sa samo obavještava šta prije nego što su ga šta? Ovo je. Dobro, kako ćemo to pomiriti sada sa ovom prvom predajom koje se kaže da je poslanik sa osam obavještan o tome? Nema tu braću kontradiktornosti nikada. Nema tu neslaganja. Poslanik je sa osam poslao jednog ashaba da i šta? Obavijesti o tome. A drugi koji je čuo što oni govori nije znao da je poslao, pa došao da obavijesti koga? Poslanik sa osam. Jednostavno. Znači, nema tu nikakve oprečnosti među ovim rivajetima. Oni se daju lahko pomiriti, čak što više oni jedan drugi šta? Upotpunjuju i pokazuju, pojašnjavaju stvari šta se je desilo, šta u tom momentu. Pa je rekao Omar ibn Jasir, kaže, ide obavijesti ih i pita ih šta su radili. Pa ako kažu nismo ništa, onda im ti reci, rekli ste to, to i to. I to je bilo kod poslanika, sa znalo se, dođe čovjek, kaže Allahov poslanik, sa znalo kaže, hoćeš li da kažeš zašto si došao ili da te ja obavijestim zašto si došao? Kaže, obavijestim Allahov poslanik. Pa mu on kaže zbog čega je došao. Kaže, došao zbog toga i toga i toga. To je bilo, znači, od muđiza poslanika, sa znalo, znači, da mu je otkriveno nešto od onoga što nije mogao, znači, on saznati, jeli, sobom. Pa su došli da se izvinjavaju, odjeti blasaviti drugi poslaniku, sa znalo, ali, znači, nije ništa prihvatio od toga, pa je onda rečeno ono, ako kaže oprostimo, inna fa'al ta'ifeti minkum, nu'adzib ta'ife, ako oprostimo nekima od vas, druge ćemo šta? Kazi, ko su neki od vas? Moši. Ibn Himer. On je taj kome će šta biti? On je sjedio tu, jeste bio sa njima, ali nije svojim srcem to podržao, nego je vidio sljedeć pogreše, ali se u stvari, on se je zatikao gdje na pogrešnom mjestu. Pa da njemu bude oprošteno, a da drugi budu šta, kaže. Pa jedno od dvoje tumačenja, ili da se odnosi na ovoga sahaba, ili da se odnosi na to da će neki od njih šta, učinite ovu, pa da će mu zvišati Allah te barem oprosti. I tako se onda shvata da ne bi neko došao, i shvata ovaj, pa ne vidi, uzvišeni Allah kaže ljudima koji su kufr počinili da će im oprostiti. Ne, neće. Samo trebaš znati, znači, povode objave ajeta da bi mogao, znači, shvatiti smisao i ono zbog čega ajet šta? Izrečen. I ono zbog čega je ajet izrečen. Pa je nakon toga dobio ime Abdurrahman. Jesto, jeli, Muhši dobio je ime Abdurrahman, rahimehullahu ta'ala. I tražio od Allaha da učinio mu. Kaže, gospodar moj, počasti me šehadetom na tvome putu, ali kaže da mi se ne zna mjesto. Ne zna niko gdje se. Pa je poginuo u bici na Jemami i nakon toga mu se gubi svaki trag. Niko ne zna ni gdje, ništa. A kaže Ikreme, kada je govorio u komentaru ovoga ajeta, kaže, govorio jedan dobri čovjek, misleći na Abdurrahmana ili Muhšija, ibn Himjera. Kaže, govorio jedan dobri čovjek, kaže, ajet ima u Kur'anu, kaže, koji je objavljen povodom mene. Kaže, koža mi se od njega ježi i srce mi strahuje od tog ajeta. Ajet, kore in seltehum, ne je kolunne in nema kunna ne hodu onela kule billahi u ajeti i u rasuli kundum te stezio. Lata te zio. Nemojte se pravati. Kad ke fertum badi ima neko. Kaže, koža mi se ježi i srce mi puca od toga ajeta. Kaže, Allahu dragi, kaže, učini moju smrt šehadetom na tvome putu. Kaže, i učini me tako da niko ne kaže ja sam ga okupao, a da drugi kaže ja sam ga u kefine umotao, a da treći kaže ja sam u dženazu klanjao, ništa. Pa kad je otišao na bici na Jemam, ubijen je i niko ne zna, nikoga vidio nije. On je ubijen, a niko ne zna ni gdje je, ni šta je, ni kud je, niko se ne sjeća da je on bio sa mrtvima, uglavnom ga nema. Radi Allahu ta'ala, la ta teziru kad je fartum bade imanikum, nemojte se pravdati, vi ste nevjesto počinili nakon što ste vjerovali. Ovo je, znači, ovim postupkom su, znači, počinili nevjerstvo. Pa će neki od njih biti kažnjeni zbog ovih ružnih, znači, riječi koje su kazane. Kaže šejhul islam Ibn Tejmije, rahimehullahu ta'ala, u komentaru ovoga ajeta, kad je fartum bade imanikum, vi ste nevjernici postali nakon što ste vjernici bili. Neki kažu da su oni bili nevjernici u srcima prije nego što su to kazali jezicima. Šta, oni su bili šta nevjernici? I onda potvrdi to šta čime svojim? Ovo je pogrešno. Uzvišeni Allah kaže, kad kefertum bade imanikum, vi ste kufr počinili nakon što ste šta? Vjernici bili. Pa ste kufr počinili čime? Ovim riječima koje ste kazali, a niste srcima.
Jer do tada ništa nije bilo, nego vi ste počinili, nemojte se, kaže, pravdati. Zašto se pravdali? Za kufr u srcu ili kufr riječima? Ono što su kazali, nemojte se, kaže, pravdati, vi ste kufr počinili nakon što ste vjernici, nakon što ste vjernici bili. Pa je u ovome dokaz da onaj ko progovori ovakve riječi, da ga to izvodi van vjere. Jer neće to kazati čovjek osim u momentu kada u njegovom srcu, znači, izlapi iman. Je li tako? Kada u njegovom srcu nestane imana, e onda govori te riječi. Ne može ih, znači, drugačije kazati, je li, svojim jezikom. Jer vjernici, njihovo je da kažu i da do'u ila Allahi wa rasulihi en je kulu semjerna jahkome bejnehum, en je kulu semjerna wa ta'na. Kada budu pozvani Allahu i poslaniku sa osnovnim presude, da kažu mi smo čuli i pokoravamo se. Ovo lajke hum muflihun, i to su oni koji su uspjeli. Pa je od sastavnih dijelova imana, ili produkt imana, jeste da se odazoveš kome? Allahu azzawajal i poslaniku sa osnovnim dati šta? Dati presude. I ko odbije taj hukm i sud, to znači ukazuje da u njegovom srcu nema imana. Pa ovo ukazuje da čovjek može, znači, počiniti, znači, kufur lahko, znači, svojim riječima koje izgovara. Kaže Ibn Hazm, složna je ulema da onaj ko se ismijava sa melekom ili nek poslanikom ili sa ajetima ili sa nekim od farzova, da je kafir nakon što mu se uspostavi protiv njega dokaz. Znaš, znači, da je nešto iz Kur'ana. Čovjek zna da je nešto iz Kur'ana. Da je to ajet iz Kur'ana. I ti mu citiraš ajet iz Kur'ana i on se sa njim ismijava, gotovo. Ne može mu pomoći više niko ako na tome umre. Dok se ismijavao sa nečim iz Kur'ana, može se ismijavati možda tvojim tumačenjem Kur'ana. U redu. Ajet nije jasan, ti ga tumačiš i on se ismijava čime? Tvojim tumačenjem Kur'ana. To je drugo. Jer tumačenje Kur'ana nije šta? Mora znaš da uvijek čovjek u tumačenju Kur'ana pogodi? Ne mora. Ti tumačiš Kur'an i to tumačenje njemu čudno, ne može to shvatiti iz pogrešnog značenja Kur'ana i slično tome, ali ti mu citiraš ajet, znači nakon toga on se ismijava, kaže pa nismo mi u vremenu deva i nismo u vremenu ovoga i nismo u vremenu onoga. To su, znači, musibeti, to su nedaće u koje upadaju mnogi ljudi. A ismijavanje može biti direktno ili može biti indirektno. Da se čovjek ismijava nečim direktno, kao ovdje što se ismijavali sa ashabima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ili može biti indirektno, direktno ismijavanje da čovjek crta karikaturu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tako? To je najgori oblik ismijavanja. Ili, ne znam, bilo šta drugo da se ismijava, znači, čovjek bilo čime, da crta ženu sa hidžabom u mini suknji. Hidžab i mini suknje. Postupak kufra. Ti se ismijavaš čime? Sa šerijatskom odjećom. Bilo čime od vjere čovjek da se ismijava i u tom kontekstu nema veze, jesi ti ciljao, nisi ciljao. Toliko veze nema. Ako si ciljao, još gore. Tad imaš još veću kaznu. Ako si srcem to bio ubijeđen, to je još gore. A u principu, kao propis da si izišao van vjere, to znači nije upitno. Bitno je da si ti uradio te stvari. Jer ovdje kažu šta kažu? Oni su kazali, kad je došao poslani, oni kažu šta, mi smo htjeli da se ismijavamo. Tako rekli. Kaže, mi se zabavili, ali poslije ćemo, kraj pameti nam nije bilo smije nekim ismijavati, nego nismo imali, nego dan gubili, nismo imali posla i tako smo pričali. I eto, tako spomenula sahab. Nemojte se, kaže, pravdati. Gotovo. A šta onda kada čovjek cilja i ciljano sjede, nacrta karikaturu, pa je objavi negdje u novinama, ili napiše tekst u kome vrijeđa stvoritelja Tebarek Vela ili nešto od vjere. Ili da bude indirektno vrijeđanje. Ti mu kažeš, kaže uzvišeni Allah, on ovako rukom. Ili, ne znam, kažeš mu po islamu, nije to tako, a on te pokaže ovako. To je sve indirektno vrijeđanje. Koje nepravda, znači, čovjeka nije u kom slučaju, jer tim postupkom, znači, isto je tako omalovažio, znači, nešto od vjere, što je, znači, musibet i nedaća, samo što je kufr onoga ko to radi jasno, veći. Iz toga ulema spominje konsensus islamskih učenjaka o nevjerstvu onoga ko se ismijava, ko bi recimo vrijeđao poslanika sa osnovne. Na bilo koji način. Mi ćemo često u našim knjigama, kad čitamo, račimo, tamo kaže se psovao vjeru. Ili psovao Allah. Jeste nalazili to? Psuje vjeru, psuje Allah. To nije precizan prevod. Treba kazati vrijeđa, a ne psuje. U arapskom sebe je subuje vrijeđati, a nije psovati. A psovanje je sastavni dio vrijeđanja. Pa je vrijeđanje puno širi pojam od čega? Od psovanja.
jer psovke koje mi imamo, to je možda specifično za naša podneblja. Takav način, znači, to nema nigdje na dunjalu. Ali vrijeđanje općenje, bilo čime da uvrijedi poslanika, sallallahu sallam, je tako, time, znači, izlazi iz vjere. Znači, vrijeđati ličnost poslanika, sallallahu sallam, bilo čime je, znači, izlazak iz vjere. Bilo direktno ili indirektno da uvrijedi Allahov poslanika. I o tome, kažem, navodi i Sahih ibn Rahawaj, ibn Sahnun, ibn Abdul Ber, Ebu Bekr al-Farisi, Qadi Iyad, imame Subki, isto tako što sam im temi i drugi navode konsensus učenjaka da je to kufr, da je to nevjerstvo. Znači da se vrije, da se ismijava čovjek sa ničim od vjere. Pa, ne znam, da kaže za poslanika, sallallahu alaihi wasallam, bilo koji izraz koji umanjuje njegovu vrijednost, degradira njegovu vrijednost, sallallahu alaihi wasallam. Znači, ne mora to biti prijeđanje koje je uvreda u smislu psovanja, jasno, nego bilo čime da degradira poslanika, sallallahu alaihi wasallam, time znači čovjek izlazio iz vjere. Izlazio bi time, znači gdje. U jednim novinama, jedne prilike nacitali kokoši devet pilića. Ništa oni nisu komentarisali. Ima na novinama kokoši devet pilića. Znači, od direktora firme do onoga koji razvozi i onoga koji prodaje. Svi su kufur počinili ako su znali šta je. Druga stvar, nisi znao šta je neko donio, ti prodavao, vozio, nisi znao. Ali ti znao da s time tira poslanik, sa osnovim njegove žene. Stavljeno tu. I ti to pored toga radio, štampo, slago, ma jesi li prenio s mjesta na mjesto i stavio, pomogao u bilo čime u tome ti skojom. Jer čast poslanika znači, je puno veća od toga da se sa njim ismijavaju, znači, truhli mozgovi i umovi i zaslužuje, znači, svi da budu kažnjeni i sankcionisani, znači, zbog tog postupka. Ili da kaže za poslanika, znači, žen hanoš. Ne, poslanik je sam sam molio ženu. Ja to mene se obavijestio. Ali da se naziva pogrdnim imenima u tom svijetu, jer kada se kaže žena, misli da ima nešto lijepo i pogrdno. Pogrdno! Jer želiš da uvjeriš Allahov poslanika sa ostalim. Kao što ti ulema kaže, nije ti dozvoljeno da kažeš čovjek čuva ovce, ti mu kažeš pa čoban u jednom slučaju je bolo. I on kaže, nemoj tako molim te. I Muhammed je bio čoban. Jer poslanik sa ostalim bio pastir. Jeste. Ali kažu tu gdje je spomenut pastir u pogrdnom kontekstu, ne smiješ dokazivati čime. Poslanik sam. Ti možeš reći, Allahov poslanik je bio pastir, Omer je bio pastir, jel tako čuo, dobro, Omer, jel izlazi iz tog propisa, na takav način. Ali, znači, da kažeš, poslanik je sam bio pastir, a spomenut pastir tad u pogrednom kontekstu, to je zabranjeno. Poslanikova sam, čast prelazi čast i moju, i tvoju, i naši roditelja, i svi ljudi na dunjavku. Jer onda sviko neće vjerovati da ga ne bude volio više nego što voli, znači, i samoga sve. A što se tiče ismijavanja sa bogobojaznim ljudima, ulemom i slično tome, to može posmatrati sa dva aspekta. Može biti da se ismijavaš čovjekom zbog njegove vjere. Zbog njegove vjere. Propalica. I dan i noć u džami. Ovakav je, onakav je. Pogledaj ga, samo na seždi. Ismijavaš se zbog njegove šta? Vjere. Ismijavaš njegovom vjerom. I može biti s druge strane da se ismijavaš sa nekom njegove osobina. Pogledaj kakav je. Šapa. Šepo. Čijelo, ne znam, čorav, ovakav, onakav, visok, nizak, mršav. I smijavaš se njegovim fizičkim izgledom. To je druga stvar. To ne dovodi do stepena čega? To dovodi do stepena možda gibeta, nemimeta, ne znam, gibeta, stepena harama, govor o muslimanu, širenje bestidnih stvari o njemu i ne znam. Ali da ga vrijeđaš u pogledu njemu. Došao alim, čovjek ti kaješ, došao je, kako je došao u ružnoj, onoj, ne znam. Džubetu, ružno, nije ga opravo, ima mjesec dana, treba ga opraviti, popeglati, treba se malo u redu doći u ljepšim pantalonama, na primjer. To je vezano za njega, je u redu. Ali ako bi se ismijavao sa njim kao alimom, alimom zbog njegovog ilma i znanja koje ima, to je već drugo, ta se ismijavaš čime? Neći bod vjeri, to više nije ismijavanje sa osobom, nego ismijavanje vjerom. Samo ti tražiš put da dođeš do čega? Do vjere da se ismijavaš. Pa si našao, znači, u tome slučaju, jel? Pa je cilj ovdje vjera. I uzvišen je Allah tebarak je oteala, je spomenuo da je izigravanje sa vjernicima razlog ulaska u džahennem određene skupine ljudi. Kaže uzvišen je Allah tebarak je oteala, kala hse u fiha u ratu kerdimu, inna hu kjane feriku min ibadi je kunu na rabbena amenna, fagfir lana warhamna, wa anta hajru rahimin, fattahaztu muhum sihrijan hatta ensevukum zikri wa kuntu minhum tadahakum. Kaže, ostanite prezreni u njoj, u vatri, i nemojte pričati. Neki moji robovi su bili,
govorili su: Gospodaru naš, mi u tebe vjerujemo, pa nam oprosti i smilujem se, a ti si onaj koji je najmilostiviji. Kaže, pa ste se sa njima ismijavali. I oni su, i zbog toga ste na mene zaboravili. I ušli zbog toga u džahennem. Zato što smo ismijavali svjernice. Pa ismijavanje sa vjernicima znači put do džahennema. Kada upita šejh Muhammed ibn Ibrahim, on je muftija Saudijske Arabije bio priješnji, kada je upitan o tome čovjek koji se smijava sa bradom i da je to prljavo, da je to ovako ili onako, kaže, ko zna da je to od vjere i time se smijava, to je kufr. Jer ima ljudi ne znaju šta da je brada sastavni dio vjere. On nikada, ne znam, većina vjerskih službenika nemaju brade, o bradi se pogledno, ponekad sluša i ne znam, i sa mimbara da se o tome nešto pogrešno kaže na određenim mjestima, možda negdje pročita nešto, po ulici ljudi pričaju kako četnici samo nose bradu, kako to nema veze sa islamom, on u vrijeme komunizma nije to nikad vidio, zaista nikada nije došao u kontakt da je brada šta sastavni dio čega. Pa se ismijava, on ima opravdanje u svome džahnu. Ali čovjek zna da je poslanik, sam sam imao bradu. I nakon toga se ismijava, direktno ili indirektno, to je bilo. Direktno može da je tako bradurina ovako, a može indirektno kaže, čovjek treba biti uredan, čovjek se treba urediti, ne treba biti raščupan, treba biti prljav. Ili žena pod mahrom, ne trebaju muslimani da budu smrtljivi, trebaju biti čisti. To je sve šta? Znači, musliman koja je pokrivena, ona je nečista, tako. Pa ko se više čisti od muslimana na zemlji? To nikada neće kazati za koga? Za ovaj. Kao što je jedan otišao u crkvu, kaže, ti kaže, kad uđeš u crkvu, ja ljepote, pa to je sve blista, to je sve lijepo. Tokmak u jedan, zato što nikad u džamiju ušao nisi. Nikad ušao u džamiju nisi nikad vidio džamije i ljepote u džamiji i smira i sekinet koji je u džamiji, vidio si u crkvi šeitane i šeitan te je tu odradio i zato se, od jedan put se crkva tamo nešto dopala, ne znaš kako džamija izgleda ni izvana, a da znaš kako je iznutra. Pa čovjek koji zna da je nešto od vjere i time se ismijava, toga izvedi iz vjere. I tu, braćo, nema, treba da kažem, čekaj, polako, nemojte ljudi, daj, smije, nema tu smireno ništa. Mi nikoga, najdalje smo ljudi, ako Bog dao tekfira, da tekfirimo ljude. Ali živi bio granice, u šarijetu postoji. Nemaš i pravo prelaziti, bio ti muftija, bio poslanik, sam sam uzvišen, Allah te barak, jeho ta'ala mu kaže, volein ešrektele jahbetanne ameluk, da si širk počinio, kaže, tvoja djela bila upropaštena. Nema, neha si Allahov poslanik, da si širk učinio, bila djela upropaštena. Ona teku nende miral hasinin i bio budu niko isu propali. A poslanik si, nema veze. Ona i nešreku le habita anhum ma kanu ya'malun. Uzvišeni Allah spomne, a znači skupinu poslanika i onda kaže da su širk počinili, Allah njim djela poništio. Kome? Poslanici. Pa onda ne može i drugim ljudima. U šarijetu postoje pravila. I pravila se moraju poštovati i moraju znači granice znati. Pa ko ne želi da poštuje ta granica, Boga ne poštuje ih na svoju korist, na svoju štetu. Mi ne kažemo ovim, jeli, da mora čovjek ružo ići trčati, da će skuša šta je ko gdje rekao, je li ko šta kazao, odmah se to stavlja na vagu, važe, je li kjafir, nije li kjafir, nismo to kazali zbog toga. Ali čovjek mora znati zbog sebe da zna propis, da on ne gupa u njega i da drugo možeš pojasniti, kaže, bio boj se Allaha, nemoj. Jer koliko ljudi govore riječi, čovjek klanja u prvom safu godinama, spomene, pošto sudnji dan, kaže, ko se je vratio? Ko se je vratio? Da si jezik sam sve prerezao da Bog do, da to nismo mogu izgovoriti. Pa se, znači, ne smije igrati, znači, sa vjerom. Jer, braćo, vjera se gradi na dva bitna temelja, a to je ta'zim wal mahabba. Ta'zim je uvažavanje, poštovanje, drženje za velikim. To je ta'zim. Ta'zim Allah azzawajal, veličanje stvoritelja azzawajal. I druga stvar je mahabbet, ljubav. Kakav je ta'zim ako ti sa nečim od vjere patos pogrišeš, to u kotu baciš? Kakav je to ta'zim i kako je to poštovanje? Koga ti poštuješ ti? Pa je to, znači, zabranjeno i toga se musliman treba čuvati. Kaže uzvišeni Allah tebarak ve teala, وقد نزل عليكم في الكتاب ان اذا سمعتم ايات الله يكفر بها ويستهزئ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. Kaže, ako budete slušali i ako čujete ili objavljeno je u knjizi, kada čujete Allahove ajete da se o njima ružno govori i da se ismijavaju sa njima, nemojte sa njima sjediti dok ne promijene priču. Innakum idhan mithluhum. Vi ste onda kao oni. Inna Allaha jami'ul kafirina wal munafiqina fi jahannama jami'an. Nemojte sjediti sa njima, onda ste kao oni. Ljudi pričaju, o vjeri se smijavaju, ne znam,
bula ovakva, bula onakva, ovo je ovakav, ovo je efendija ovakav, efendija onakav, najgori su ovo lopovi, hođe i popovi, najgori lopovi. On hođe i popovi, ne, mi ne kažemo da među hođama nema ljudi koji su lopovi. Ne kažemo da ljudima među ljudima koji nose brade do koljena nisu lopovi. Ne kažemo, niko nije, u svakom trnju ima čega, u svakom žitu ima čega. Kukolja, tako, to nije to pravilo. Ali ti kad govoriš hođe i popovi, najgori lopovi, isključi sada popovi, to nas ne zanima, to je njihovo. Hođe kad su najgori lopovi, šta time želiš? Ti udaraš vjeru živ bio. Nema veze sad da se zanima efendija, je li on na džadi ispravan ili efendija ima nekakvi manjkavost prisjedi. Ti vjeđaš vjeru, ti želiš vjeru. Ili ovdje gore djedo stari uči jezan sa one munave i ti mu se izrugivaš gore Kaže, lako je glumi Tarzana gore, siđi vamo dole ako smiješ. Tu se znači riječi koje su vrijeđanje čega? Vrijeđanje vjere i znači počinioca, znači je takav način, izvode vanom piretstva. Ovo bilo nešto znači o poglavlju. Iako ovo poglavlje puno veće vraća od toga da se obradi u jednom jednom predavanju. Jako je puno ajeta koji govori o ovome smislu, koji indirektno ukazuju znači na ovo. Imam tamo jednu risalu, ima više od 20 i nešto stranica, sve je vezano za to, pa bojio sam se da ne bi suviše oduljili s ovom pričom. Uglavnom, bitno je da znate smisao. Znači, smisao da znate da je čovjeku zabranjeno strogo, znači da se ismijava, čak za nešto što nisi čuo, neko radi nešto i nisi čuo, nemoj se smijavati. Dođi pita, reci, izvini, molim ti, šta je ovo? Ti dođeš dole u Meku, krenuli smo mi na Umru, gledamo na hač krenu. I dođeš ti u Medinu, dođeš na Mihkat. Kako se zove Mihkat u Medinu? Zulhulejf. Abar Ali. To je sad tako se zove. Zulhulejf je šerijatski naziv, on kaže sad Abar Ali. Dobro. Ebjar Ali. I ti dođeš čovjek, ti se kupao se, obukao hrame, namirisao se sve. Kad ide, dedo tamo pustinjak, zamotao se ga. Dolazi na Mihkat, vozi devu, dodi devu sa sobom, uze koplje, s jedne strane udari u devu, probije krv curi, s druge strane probije krv curi, uze papuče svoje skinu, okači devi na vrat. Ajmo, kaže, ako Bog da za Meku, idemo na hađe. I ti to gledaš. Češ, ja sirovine, Allah, brate. Šta uradi? Napati životinju. A on u stvari uradio sunnet. A ti ne znaš da je sunnet. Nisi nikad čuo, nisi nikad vidio, nisi nikad pročitao. Poslanik sam tu stvar, znači, u vrijeme poslanika sam i bilo ashabije radili poslanik sam sam i na takav način vodili deve, da se zna ta krv koja pocuri da je to za kurban deva. Ima papuče na vratu, nešto drugo se okači tako da se zna ako se izgubi da je to šta? Kurbanska deva da ide, da se vraća, znači da ide tamo na klanje, znači da ne bi morao onaj kupo šta, drugu devu. Ti kad vidiš većeš, Allahu dragi, kako se ljudi smi... Pogledajte šta je bidat i pogledajte kako je kad ljudi ne uče vjeru, a mi sjedimo u lincu i učimo vjeru. Tako? Ne, nemoj, nego dođi, kaže i bio izvini. Vidio sam te radiš, ne mi kaže šta ti je dokaz. Zbog čega to radiš? Nisam nikad vidio, pa mi je, volio bi znati. E, radim, zate ko djedu da radim. Evo, redu, zbog čega je tvoj djedu radio? Ja, kaže Allah uzvišeno, kaže poslanik, to je bila praksa sahaba, umet se složio na to postup. Pa ne treba čovjek, znači, da žuri sa čime? Sa osudom kada nešto vidi. Jer da ne bi ispalo da se ismijava, dobro, neće u tom momentu, jel, počiniti kufra, ako ne zna da je to od vjere, ali sačekaj, smiri se. Ismijavati se možeš uvijek, jel tako? Na smrtnoj posteli kad bi se ismijavao 5 minuta za sve što se u životu nisi ismijavao, dovoljno ti je. I to ti je previše. To ti nikada nije kasno. Nego ispitaj prije nego što hoćeš da se ismijavaš sa nečim, da li je to znači sastavni dio vjere, da li je to sastavni dio sunneta, da li je poslanik sam tako radio, da li nije radio, a nikako znači da čovjek trči, znači da se ismijava, jeli sa nečim što je radio Allahov poslanik, pa taman i da nije sunnet kod tebe, kod njega je sunnet, možda je bilo sunnet, pa dokinuto, ne treba se ismijavati sa te. Nego znači što je živio, to je bila vjera, pa je dokinuto. Naprimjer, ko smatra da ne treba dizati ruke u namazu? Nemoj se smijati sa dizanjem ruku u namazu. Reci, dizanje ruku u namazu je bilo u prvo vrijeme islama, pa je dokinuto. Na hadis da je to dokinuto, da je poslanik samo postavio dizanje ruku u namazu. Iako je taj hadis neispravan. Ali eto, reci to je dokinuto, a nemoj kazati šta? Nemoj se smijavati. Kao akika, po hanefijskom mezhebu akika je dokinuta. Kurban je dokinuo akiku. I čovjek koli akiku, nemoj se smijavati. Nego reci, nemoj to raditi, to je dokinuto. Iako nije dokinuto. Ali ako želiš da osudiš, onda osudi shodno argumentu koji ima, da je Kur'an, jer ima argument da je kurban dokinuo sve žrtve druge. I da je namazanski post dokinuo sve druge postove. Iako da je hadis daif, neispravan.
Ali znači ti se vraćaš na argument i na šerijetski propis da je to dokinut, ali se time šta ne, ne ismijavaš. To je jako bitno. Pa je taj pristup znači, taj pristup znači jako bitan. Allah te alam sallallahu alaihi wasallam. Studio Kevse pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.